Ljubitelji prirode, ali i vina imat će priliku da 9. juna budu deo Fruškogorske vinske šetnje koju organizuje Turistička organizacija Vojvodine. Dakle, vinoljupci, ljubitelji prirode će imati priliku da uživaju inspirativnoj šetnji kroz vinograde Fruške gore, dok će na određenoj razdaljini biti raspoređeni punktovi sa najkvalitetnijim vinima sa ovih prostora. Učesnici će također imati priliku da uživaju gastronomskim specijalitetima ovog područja, dok će na svakom punktu biti upriličen i prigodan muzički program. Reč je dakle o kružnoj ruti dužine 7,6 km. Šetnja kroz Fruškogorske vinograde kreće sa Ribarskog trga u Irigu, a ture se počev od 12 časova organizuju na svakih sat vremena. Posetioci će proći pored urbanog dela Iriga, živopisnog sremačkog naselja, manastira Novohopovo, iriških vinograda, fruškogorskih salaša, prirodnog izvora iz doba Marije Terezije, a vratit će se na Ribarski trg kroz portu crkve Svetog Nikole. Na samom startu učesnike očekuje welcome desk, gde će preuzimati startni paket koji se sastoji od 6 vaučera za degustaciju, čaše za degustaciju, tobolca, poklon suvenira i mape rute. Nakon šetnje na Iriškom ribarskom trgu posetioci će moći da izaberu i kupe autentična lokalna vina koja su tokom šetnje degustirali na 6 punktova. Na događaju učestvuje 18 vinarija. Ovaj događaj pre svega objedinjuje vinski turizam i aktivni odmor i doprinosi prepoznatljivosti Fruške gore kao turističke destinacije. Zaista je bilo veliko interesovanje za ovaj događaj. Učesnici su nam preneli veoma pozitivne utiske što nas posebno raduje. Imali smo učesnike iz zemlje, iz regiona, imali smo učesnike iz Slovenije, iz Hrvatske, iz Mađarske, tako da i ove godine očekujemo veliki broj učesnika. Ulaznice mogu da se kupe online i na GeekStix prodajnim mestima i koštaju 3.960 dinara po osobi.